Buđenje grada. Jutro pod Lovćenom počinje radom. Gradilišta i ulice iznova ožive. Sa kojeg mjesta treba krenuti u obilazak grada? Jasno je, sa same kapije, sa ulaza u grad. A ulaz u crnogorsku prijestolnicu od ove je godine dobio znatno drugačije obrise, dostojne statusa, kulta i značaja našeg Cetinja. Novi kružni tok, u savremenu prateću infrastrukturu, otvoren je u julu, no to je tek početak. Temeljna rekonstrukcija i gradnja nove saobraćajnice koje će voditi ka srcu grada nastavljena je minulih dana. A na putu ka gradskom središtu, već od narednih dana, dočekaće i rekonstruisano zdanje gradske autobuske stanice. Biće to lokacija sa koje će mnogi putnici u buduće početi svoj obilazak grada, živopisne istorije i dinamične sadašnjice koja najavljuje optimističnu budućnost. Vedrina i ljepota svakog grada može se osjetiti u njegovom srcu, a srce Cetinja, njegovo istorijsko jezgro, posebna je i prepoznatljiva cjelina koja iz godine u godinu dobija sve ljepše, primjerenije konture. Nakon rekonstrukcije Dvorskog trga sa parkom Ivana Crnojevića i okolnim površinama, u godini velikog jubileja, kada Crna Gora proslavlja 2 stoljeća od rođenja Petra II. Petrovića Njegoša, uslijedila je i rekonstrukcija glavne gradske ulice koja nosi ime našeg velikog vladara, pjesnika i filozofa. Njegoševa ulica već sada ima reprezentativan izgled, no predaha nema, već naredne godine slijedi rekonstrukcija Studentskog trga. Sa Studentskog trga zapravo započet je još jedan projekat koji se tiče prepoznatljivih zdanja u gradskom jezgru, Beautiful Cetinje. Nakon što je rekonstruisano bivše britansko poslanstvo, a potom i više fasada u Njegoševoj ulici, u proteklom periodu počeli su i radovi na zdanju stare bolnice Danilo I. I dok neimari objedinjeni pod maksimom za ljepše Cetinje neumorno rade, gradske službe staraju se da grad bude uredan. Javna preduzeća zadužena za komunalni red i vodosnabdijevanje nedavno su značajno osavremenili vozni park, te danas na mnogo efikasniji način obavljaju djelatnosti. Nakon velikih iskoraka u rekonstrukciji sistema vodosnabdijevanja u samom gradu, tekuće godine realizovano je i više aktivnosti na gradnji vodovoda na ruralnom području. Mozaik cetinskih gradskih službi međutim nezamisliv je i nepotpun ako u njemu nisu zastupljeni predstavnici vatrogasne jedinice koji danas djeluju u novom, modernom objektu kakav svojim zalaganjem i trudom i zaslužuju. Porodici javnih preduzeća i ustanova u prijestolnici Cetinje od ove godine pridružio se i novo uspostavljeni dnevni centar za djecu i omladinu sa smetnjama i teškoćama u razvoju. Novi servis namijenjen našim mladim sugrađanima sa smetnjama u razvoju, koji će uz dnevnu njegu imati i edukativni segment djelovanja, jedan je od najsavremenijih objekata te vrste u Crnoj Gori. Ulaganje u obrazovanje, ulaganje u budućnost. U proteklom vremenskom okviru, stoga napravljeno je niz koraka u cilju podrške obrazovnim institucijama. Najznačajniji radovi na postojećim objektima realizovani su na srednjoj stručnoj školi, koja je u potpunosti rekonstruisana. Međutim, najveću investiciju u sferi edukacije predstavlja gradnja univerzitetskog kompleksa Fakulteta umjetnosti. Na mjestu gdje je nekad bio Donji obod, sada već niču prvi objekti budućeg najsavremenijeg umjetničkog akademskog zdanja u regionu, a projekat vrijedan 20 miliona eura zajednički realizuju prijestolnica Cetinje i vlada Crne Gore. Osim ulaganja u rekonstrukciju starog zdanja bolnice Danilo I, gradska uprava u prethodnom je periodu realizovala niz humanih akcija u cilju podrške cetinskom zdravstvu. Otud je nedavno za potrebe Doma zdravlja kroz donatorsku akciju obezbijeđen i aparat za rano otkrivanje karcinoma dojke, mamograf, a istovremeno je dodijeljena i donacija pedijatrijskom odjeljenju opšte bolnice Danilo I. Lista važnih infrastrukturnih projekata gradske uprave čini se, kako mjeseci odmiču, sve je kompletnija. A od proteklog ljeta na njoj je rekonstrukcija gradske tržnice koja se tekućih dana bliži kraju. Prodavci i posjetioci uskoro će vrijeme na tržnici provoditi u znatno uslovnijem i uređenijem ambijentu, a Cetinje će time dobiti još jedan savremen objekat koji će zadovoljavati potrebe građana. Na infrastrukturne nadovezuju se i projekti koji se tiču unapređenja saobraćaja.
Nakon Zmajeve, ulice Obilića i čitavog niza saobraćajnica na gradskom, ali i ruralnom području, proteklih sedmica počela i temeljna rekonstrukcija Čermakove ulice, koridora koji za Cetinje ima sve veći značaj, s obzirom na to da uz brojna domaćinstva vodi i do više vitalnih gradskih preduzeća, obrazovnih ustanova i privrednih objekata. A u sferi privrede, kao ključnom polju djelovanja lokalne uprave, ove godine, uprkos djelovanju krize, ostvaren izuzetan rezultat. Prva godina primjene stimulativnih mjera koje je prijestolnica Cetinje ponudila postojećim privrednicima i potencijalnim investitorima rezultirala je sa 105 već otvorenih novih radnih mjesta u privatnom sektoru, ali i potpisanim ugovorima koji predviđaju dodatnih 117 novih zaposlenja u narednim mjesecima. Riječ je o najvjernijoj potvrdi da ponuđene povoljnosti gradske uprave uz uspostavljanje dvije biznis zone imaju djelotvoran efekat. Godina u oblasti kulture protiče u znaku obilježavanja dva stoljeća od rođenja Petra II. Petrovića Njegoša. U tu čast na teritoriji prijestolnice Cetinje upriličeni su brojni događaji koji ukazuju na veličinu i značaj jednog od naših najvećih vladara i pjesnika. No tekuća će godina ostati upamćena i po uspostavljanju prvih inostranih kulturnih predstavništava u crnogorskoj prijestolnici. Nakon ljetošnjeg otvaranja francuskog ugla Frederic Rosif, upravo danas, u samom centru grada, s radom je počela i američka čitaonica. Kada je riječ o tradicionalnim umjetničkim manifestacijama koje plijene pažnju šireg auditorijuma, one su ove godine dodatno obogaćene. Ljeto u prijestolnici ispratilo je gotovo 35.000 posjetilaca, a uz brojne festivale ove godine uspostavljeni su i novi događaj, poput Riječke noći. Gradska uprava uz to realizovala i teatarski festival Prijestolnica najmlađima, ali i još niz smotri koji su izazvali interesovanje brojnih posjetilaca. A da je grad čvrsto posvećen razvoju novih turističkih segmenata, potvrđuje i nedavno potpisan ugovor o valorizaciji Lipske pećine, zahvaljujući čemu će ona već od sljedećeg ljeta postati prvi speleološki objekat u državi koji će biti otvoren za turističke posjete. Tekuća godina donijela i više značajnih momenata u cetinjskom sportu. Kroz projekat Neka igra počne, u minulom periodu već je rekonstruisano više otvorenih sportskih terena u različitim dijelovima grada, a jedan od njih u avgustu je bio domaćin najvećeg turnira u uličnom basketu u Crnoj Gori. Kako bi rukometni klub Lovćen mogao da igra mečeve regionalne SEHA lige pred svojim vjernim navijačima, minulih je dana okončana rekonstrukcija dvorane sportskog centra, koja danas ima kapacitet od 2050 mjesta. No najznačajniji i najveći moment za cetinjski sport ove godine predstavljalo obilježavanje velikog jubileja, vijeka postojanja najstarijeg sportskog kolektiva u državi, fudbalskog kluba Lovćen. Sportski ponos prijestolnog grada uz to tekuće sezone među najboljim domaćim prvoligašima, a kako takmičenje odmiče, naš klub raduje navijača sve boljim rezultatima. Na planu sporta najveći projekat tek predstoji, a to je gradnja modernog fudbalskog stadiona na Obilića Poljani, koja će početi sljedeće godine. Veče na svjetlošću obasjanim ulicama najavljuje da grad tone u san, do narednog jutra. A njime počinje novi, još jedan od 365 dana u godini, tokom kojih posvećeno i odgovorno radimo za grad. Za budućnost naše prijestolnice.